Džihan saznaje od čovjeka koji ga je pratio ko stoji iza ovoga. Međutim, taj čovjek mu govori da ga je Nusret poslao da ga nadgleda, a ne da mu naudi. Džihan shvata da to nije istina, te kreće nazad u vilu sa Hančer. Po dolasku u vilu, Džihan govori Hančer da ode u staru kuću i ne izlazi dok on ne kaže. Mukader moli Nusreta da ne povredi njenog sina, ali Nusretu tada zvoni telefon. U tom trenutku se na vratima pojavljuje Džihan koji je besan i uzima Nusretov telefon te ga polomi. Džihan govori Nusretu da je ovo očigledno bio napad na njega, govoreći da on više nije dete i ne treba mu nikakva zaštita. Mukader mora da stane na Nusretovu stranu i govori da je on to uradio samo kako bi zaštitio Džihana, jer su na kamerama vidjeli sumnjiva lica. Nusret odlazi, a Džihan kaže Mukader da on ne gleda Nusreta kao ujaka, ani Nusret njega kao sestrića, i nakon toga odlazi. S druge strane, Mukader sreće sinem i Mine u hodniku i čuje Mine kako govori da hoće da ide na kampovanje sa školom. Mukader ju to ne dozvoljava. Mine odlazi napolje i plače, a sinem pokušava da je uteši. To sve vidi Melih, koji se ponudi da pomogne sinem kako bi popričao sa Mine, ali ona mu to ne dopušta. Sve to vidi služavka koja to prenosi Feride, Melihovoj majci. Vidimo da se Melih stvarno zaljubi u sinem i sve radi kako bi joj prišao. Služavka dolazi da zove Hančer jer je večera spremna. U međuvremenu, Džihan zove Engina i govori mu da će sutra održati sastanak sa Nusretom u kompaniji, ali da mu do tada ukine sve veze sa kompanijom, jer je taj čovjek krenuo na njega. Engin se iznenadi, ali Džihan stoji iza svojih reči. Hančer ulazi sa osmehom kod Džihana u kancelariju da ga zove na večeru, ali on je ljut zbog svega što se dešava. Džihan govori Hančer da je najbolje da ona ode sama na večeru. Po dolasku za sto, Mukader dočekuje Hančer sa rečima kako ona ne može da dovede svog muža na večeru, a to znači da je on odustao od nje, te da njoj nije mesto ovde. Također navodi da je pre nje sto bio pun, a sada nema nikoga. Sinem pokušava da smiri Hančer, ali ona plačući odlazi u svoju sobu. Nešto kasnije Mukader dolazi kod Džihana u kancelariju i priča kako Hančer nije za njega. U tom trenutku Hančer izlazi na terasu i čuje njihov razgovor. Džihan u tom trenutku govori da oni nisu isti, njihove navike, život i odrastanje. Hančer, kada to čuje, odlazi u sobu i plače, ali nije čula da je Džihan posle toga rekao da mu se ona zato i sviđa, jer je devojka koja zaslužuje ljubav. Džihan provodi sam neko vreme u kancelariji i odlučuje da ode u krevet kod svoje žene sa mislima da mu oprosti za sve i da ona nije kriva za njegovo stanje. Hančer se budi samo u krevetu i razmišlja o svemu lepom što se desilo između nje i Džihana, ali u glavi su joj Džihanove reči kako oni nisu slični. Džihan s druge strane dolazi ljut na posao, dok ga Engin pokušava ubediti u suprotno da odustane od ovog dogovora protiv Nusreta. Džihan čvrsto stoji iza svojih reči i uradit će ono što mora. Oduzet će Nusretu sve pozicije u firmi i isplatiti ga. U tom trenutku ulazi Nusret ljut, ali još uvijek ne zna zašto je ovaj sastanak zakazan. Džihan govori Nusretu da ovdje mora biti kraj i da ove dve porodice moraju živjeti odvojeno. Nusret ljutito ustaje sa stolice i kreće ka Džihanu, govoreći da njega nije bilo. Džihan i njegova majka Mukader bi bili na ulici. Tada Džihan kreće fizički na Nusreta, ali Engin ih zaustavlja i u tom momentu se pojavljuje Mukader na vratima, koja je šokirana onim što vidi. Nusret izlazi iz kancelarije i odmah zove Bejzu, te pristaje na njen plan da uzmu Jončino dete i prikažu ga kao Bejzino, jer je to jedini ulazak u vilu. Mukader se ljuti na Džihana i ne može da mu oprosti to što je krenuo na svog ujaka. Džihan tu govori da oni više nisu rod i da ne želi da ga vidi nikad u životu. Hančer odlazi sa Čemilom i Derijom kod doktora za Čemilovu glavnu kontrolu i sve biva u redu. U povratku kući Čemil odlučuje da posjete Džihana jer nije mogao da dođe. Hančer zna da Džihan nije raspoložen ovih dana, ali ne može da zaustavi Čemila. Njih troje dolaze kod Džihana u kancelariju i Čemil je sada skroz drugi čovjek.
On se iz srca zahvaljuje Džihanu za sve što je uradio za njega, ali Džihanu kroz glavu prolazi mnogo misli šta se sve desilo. Nakon što krenu kući, Džihan zamoli Hančer da ostane sa njim kako bi popričali nasamo. Džihan joj govori da ovih dana pokušava da je udalji od sebe zbog trenutnih problema, ali ne uspeva u tome. Također joj predlaže da bi bilo dobro da ubrzaju proces za bebu, što Hančer pristaje. Po povratku u vilu, Mukader dolazi kod Hančer u sobu i govori joj da je osvojila svog muža iznutra, ali da ne radi na tome da dobije bebu i da ona nikada nije trebala da živi u ovoj vili. Mukader joj tu daje neke tablete, ali još uvijek ne znamo za šta tačno. Džihan uveče dolazi u vilu i svim ukućanima donosi cveće. Nešto kasnije on odlazi kod Hančer u sobu i njoj donosi buket i krene da je poljubi. Hančer odbija taj poljubac i odlazi do toaleta. Džihan vidi da je nema dugo i odlučuje da provjeri šta se dešava. Po ulasku u toalet, Džihan vidi da Hančer nešto skrive iza leđa. Da li je Hančer popila tabletu ili ipak ne? Hančer se trenutno izvlači iz ove situacije i govori Džihanu da se ne osjeća dobro i da je uzela vitamine. Džihan vidi da ona ne želi da radi na bebi i odlazi iz sobe. Mukader sve to vidi i drago joj je što ju je Hančer poslušala. Hančer nakon toga zove Deriju i govori joj da je ovo možda kraj braka, jer situacija nije bila nikada kao do sada. Ona joj navodi šta je Džihan rekao, ali Derija joj tada kaže par potrebnih stvari u ovom trenutku. Derija je pita da li joj je muž rekao da je ne želi, da mu nije više žena. Hančer odgovara da nije to rekao. Onda joj Derija kaže da Hančer nije na tom nivou bogatstva, ugleda, novca, ali da nju Džihan itekako voli i da ne smije da ga pušta jer je on njen muž. S druge strane, Nusret, Bejza i Jonča su u kući i razgovaraju o tome kako da naprave plan za ponovni ulazak u vilu. Nusret nudi Jonče osiguranje do kraja života samo da rodi tu bebu i da preda Bejzi. Jonča pristaje na to, ali ona želi da opet bude sa Nusretom, što on ne dozvoljava. Sutradan, Hančer pravi Džihanovo omiljeno jelo u kuhinji i ceo dan se ponaša prema njemu baš kako dolikuje. Dolazi vrijeme doručka, ali Mukader vidi u jednom bureku dlaku kose i u tom trenutku Džihan i Mukader ustaju sa stola i ne završe svoj doručak. To pogodi Hančer i ona pokušava da još više udovolji Džihan. Džihan joj govori da danas idu kod njegovog druga iz vojske u posjetu, jer on insistira na tome i da ga nije iznerviralo to što se tiče doručka. U vili Melih priprema Mine jedno iznenađenje, jer je ona jako tužna što joj Mukader ne dozvoljava da ide na kampovanje s vršnjacima. Melih joj pravi kampovanje u vili. Spremio je i šator, i izviđačko odelo, i stolice, i sto, a i čamac koji će voziti u bazenu. Sinem gleda ove lepe trenutke i na kraju se zahvaljuje Melihu što je učinio njenu ćerku srećnu. Džihan i Hančer odlaze kod Džihanovog druga na ručak. Njegov drug i njegova žena imaju malu bebu koju Hančer uzme da nosi, ali u tom trenutku Hančer zvoni telefon, a Džihan krene da joj da. Međutim, nakon što izvadi telefon, Džihan vidi da su u torbi tablete protiv plodnosti. On je cijelo vrijeme ljut na Hančer i nakon polaska kući on staje pored puta te iznosi Hančerinu torbu i uzima tablete u ruke. Hančer je u šoku nakon što ovo vidi, a Džihan joj govori da će tek sada da odgovara za ovaj postupak. Šta vi mislite? Da li će Hančer priznati Džihanu da je Mukader umešana u sve ovo?